Jakov Milatović je poručio da njegova današnja posjeta Bosni i Hercegovini predstavlja njegovu posvećenost dobrosusjedskoj saradnji kao ključnom preduslovu na putu ka punopravnom članstvu države u Evropskoj uniji. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine izrazili su zadovoljstvo prvom zvaničnom posjetom predsjednika Crne Gore Bosni i Hercegovini. Poručili su da dvije zemlje imaju sadržajne i dobre bilateralne odnose s mogućnošću sveukupnog jačanja veza neopterećenog otvorenim pitanjima. Ključni aspekti saradnje između naših zemalja odnose se na ulaganja u infrastrukturne projekte sa ciljem efikasnijeg povezivanja naše dvije zemlje. Ja sam iz Podgorice došao sinoć od preko Šćepan polja i mogu samo da izrazim osjećaj tuge zbog stanja u kom je putni pravac Sarajevo-Podgorica. I ja želim i danas odavde iz Sarajeva da uputim jedan apel svim nadležnim organima u Bosni i Hercegovini, da stave fokus na posebno onaj dio između Foče i granice sa Crnom Gorom. Crna Gora je zainteresovana za izgradnju željeznice koja bi povezivala Čapljinu i Nikšić i na taj način dodatno stavila u funkciju i luku bar ekonomiji Bosne i Hercegovine. Važan prioritet infrastrukturne povezanosti između Bosne i Hercegovine i Crne Gore je izgradnja Jadransko-Jonskog autoputa, za koji želim također ovdje da istaknem da je jedan od prioriteta Crne Gore. Kad je riječ o današnjim razgovorima koje smo imali ovdje u predsjedništvu Bosne i Hercegovine, mislim da je naša zajednička ocjena da su to bili otvoreni, sadržajni i prijateljski razgovori. Naš susret je protekao zaista u jednoj pozitivnoj atmosferi sa željom da nastavimo pozitivne trendove, a tamo gdje bi stvari mogle da se odvijaju puno brže, da iniciramo i kao dva državna rukovodstva neke stvari da se naprosto odvijaju na jedan brži i kvalitetniji način. Činjenica jeste da postoji neka otvorena pitanja između naših zemalja, ali definitivno ne pitanja koja opterećuju naše odnose i nisu povod ni za kakve, hajde tako kažem, za bilo kakvo zatezanje između dvije države. Ona se polako rješavaju, mogu naravno i brže. Jedno od pitanja koje jeste otvoreno, ono jeste i riješeno. To je riječ je o naknadi za potopljeno zemljište, jer je već odlučeno, odnosno da od 1. januara 2024. retroaktivno se isplati naknada od strane hidroelektrana Trebišnjice općini Nikšić u iznosu od nekih 600.000 eura godišnje. Prioritet građana, dakle, i jedne i druge države jeste da se unaprijedi infrastruktura i mislim da na tome možemo zajednički da radimo, dakle, ona infrastruktura koja nas povezuje saobraćajno prevashodno, već smo nešto o tome rekli. Isto tako ono što jeste interes i ja sam to delegirala danas i tokom sastanka jeste da se konačno završi ili realizuje sve ono što smo dogovorili vezano za integrisane granične prijelaze. Mislim da će to biti od koristi i građanima, dakle ne samo turistima, putnicima, u svakom pogledu i naravno našoj privredi.